Poštovani gledalci, počinju vesti radio televizije Trstenik, ja sam Vesna Rakovac. Rok za uplatu posljednje četvrte ovogodišnje rate poreza na imovinu ističe sutra u ponedjeljak 14. novembra. Rok za plaćanje poreza u posljednjem tromjesečju u novembru pomeren je za dan ranije zbog zakonskih odredbi po kojima se porez na imovinu plaća na 3 mjeseca i to 45 dana od dana početka tromjesečja. Iako svi obveznici po navici računaju da svaka rata ovog nameta dospeva 15. u mesecu i to u februaru, maju, avgustu i novembru, ovaj put je to dan ranije. Razlog leži u zakonu koji kaže da se porez na imovinu plaća na 3 meseca i to u roku od 45 dana od dana početka tromesečja. Kada se namiri i ova posljednja rata, ukupan plaćeni iznos u ovoj godini treba da bude jednak onom razrezanom na rešenju za 2016. godinu koje je na adrese građana stizalo tokom maja i juna. Ipak oni koji nisu bili ažurni pa su sa uplatama pojedinih rata kasnili, mogu da računaju na zateznu kamatu po stopi od 14% godišnje. Lokalne uprave javnih prihoda u gradovima i opštinama već su pozvale i građane i firme da ne zaborave na svoju obavezu. Ove godine, sudeći bar po podacima sa lokala, iznosi razrezanog poreza na imovinu nisu bili značajno veći u odnosu na one utvrđene prošlogodišnjim rešenjima. U Beogradu, na primjer, značajnije je poskupeo samo kvadrat stana u prvoj ekstra zoni poslovanja. A upravo je cena kvadrata nepokretnosti u određenoj opštini prvi pokazatelj eventualnog povećanja razrezanog poreza. Veće iznose poreza i ove godine plaćali su vlasnici stanova koji u njima ne žive. Po pravilu koje važi u svakoj opštini, kada se ne poklapaju adrese vlasnika i stana za koji pristiže porez, nameti su veći. Opština Trstenik će u utorak 15. novembra sa početkom u 17 časova u likovnom salonu Doma kulture održati prezentaciju treće faze projekta uređenje bloka Zelena pijaca u Trsteniku. Pozivaju se zainteresovani građani da prisustvuju u ovoj prezentaciji i da daju svoje mišljenje o projektno-tehničkoj dokumentaciji za treću fazu koja se odnosi na izgradnju lokala. Iz policijske uprave u Kruševcu stiglo nam je saopštenje u kome se kaže. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kruševcu brzom i efikasnom akcijom za nepuna dva sata od razbojništva u jednoj menjačnici uhapsili su osobu osumnjičenu da je izvršila ovo krivično delo. Sumnja se da je NP, rođen 1986. iz Kruševca, uz pretnju pištoljem i nožem od radnice menjačnice oduzeo oko 46.500 evra i milion dinara. On je uhapšen u blizini svoje kuće i kod njega je pronađen novac koji je oduzeo iz menjačnice. Zbog postojanja osnovne sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo, NP je po odobrenju zamenika višeg javnog tužioca u Kruševcu određeno zadržavanje do 48 sati. Svetski dan dijabetesa obeležava se sutra 14. novembra 2016. godine pod sloganom Pogled na dijabetes. Ove godine kampanja je usmerena na promociju značaja skrininga dijabetesa i njegovih komplikacija. Dijabetes je ogroman rastući javnozdravstveni problem. 2015. godine u svetu je 415 miliona odraslih osoba imalo dijabetes, a očekuje se da će do 2040. godine svaka deseta odrasla osoba živjeti sa dijabetesom. U Srbiji je dijabetes peti vodeći uzrok umiranja i peti vodeći uzrok opterećenja bolestima. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, u Srbiji približno 710.000 odraslih osoba ima dijabetes. Pri tome 465.000 ili 8,1% odraslog stanovništva zna za svoju šećernu bolest i još 245.000 osoba nema postavljenu dijagnozu. Ne samo u Srbiji, odnosno u Trsteniku, već i u celom svetu pitanju je, reklo bi se, pandemija šećerne bolesti. Narod je dosta pod stresom, također loše se hrani, dosta je gojaznih. Mi smo definitivno gojazna nacija, a kod gojaznih pacijenata, odnosno gojaznih građana, veće verovatnoće za pojavu šećerne bolesti. Šećer se, kad se javi posle 40. godine života, pri čemu je šećerna bolest poremećaj metabolizmu ugljenih hidrata, masti i belančevina, u stvari
kad se javi posle 40. to je tip 2 šećerne bolesti koji se obično javlja znači zbog genetske predispozicije za pojavu šećerne bolesti. Kada mi imamo genetsku predispoziciju za neku bolest, u ovom slučaju za šećernu bolest, mi doprinosimo ranijem ili kasnijem pojavi bolesti, tako, odnosno u zavisnosti toga kako živimo, kako se hranimo i kako smo fizički aktivni. Tako da smo definitivno gojazna nacija i pojava šećerne bolesti je tim i prouzrokovana, a što se tiče dečijeg uzrasta i pojave šećerne bolesti, takođe, da, upravo ste, više ima dece iz godine u godinu kod kojih se dijagnostikuje šećerna bolest. Taj tip 1 šećerne bolesti, u stvari, ne zna se pravi uzrok za pojavu. Genetska predispozicija ne mora da bude prisutna. Smatra se da je u pitanju virus koji napada dečji organizam i koji dovodi do pojave šećerne bolesti. Ono što je poražavajuće, to je da postoji dosta, da kažem, dece koje obolevaju u Srbiji i u Trsteniku od šećerne bolesti i automatski kod tipa 1 se kreće sa intenziviranom insulinskom terapijom, odnosno s uvođenjem 4 doze insulina i to su deca koje dosta moraju znači, da se paze, da se kontrolišu i da vode računa o hrani. Sad vi vidite, kad odrastao čovek ne može da izdrži, da ne uzme nešto od hrane što mu je zabranjeno, kako je to teško kod dece da se izvede. Ali, kažem, to je stvarno poražavajuće i ima ih sve više i više jer mi vodimo evidenciju ne toliko za decu, zato što su odrasli dijabetičari leče u internom kabinetu, deca idu kod pedijatra, ali nažalost ne postoji pedijatar endokrinolog u Kruševcu, nego su oni upućeni na Institut za majku i dete ili na Tiršovu kliniku, odnosno kliniku za dečje bolesti u Tiršovoj, tako da oni onog trenutka kad postanu punoletni, odnosno sa 19 godina, imaju pravo da dolaze kod mene u interni kabinet i onda kreće lečenje. Povodom obeležavanja Svetskog dana dijabetesa i u našem gradu biće organizovana predavanja na temu dijabetesa, kao i brojne akcije merenje šećera u krvi preko udruženja dijabetičara. Pokušajte da se setite kada ste poslednji put nekome udelili kompliment i lepu reč, otvorili vrata ili pustili nekoga koji je u žurbi da preko reda završi svoj posao. Takvo ponašanje je poželjno svaki dan, a posebno danas kada se obeležava Svetski dan ljubaznosti. Ovaj praznik se obeležava na inicijativu Svetskog pokreta za ljubaznost, koji je u Tokiju 13. novembra 1998. godine organizovao konferenciju o ljubaznosti i tom prilikom je donesena posebna deklaracija koja govori o toleranciji i prihvatanju različitosti. Naglašavajući važnost pomenute deklaracije, upravo je 13. novembar izabran za Svetski dan ljubaznosti. Ovaj dan je prilika da razmislimo o svojim dosadašnjim postupcima, postavljajući se iznad teritorijalnih, kulturoloških ili religioznih granica i da shvatimo da smo deo globalnog društva, jer nismo ni bolji ni lošiji od pripadnika drugih kultura, rasa ili religija. Također prema savremenoj psihologiji i ljubaznost prema drugima uvećava našu sreću. Nasmešite se i pomozite kolegama, udelite komplimente prijateljima, poklonite čokoladu, ponudite zagrljaj ili pošaljite poruku dragim ljudima koje dugo niste videli. Prošle godine na ovaj dan u Singapuru je podeljeno 45.000 cvetova. U Srbiji se ovaj dan ne obeležava posebnim akcijama, ali to ne sprečava svakog pojedinca da najdražim osobama poklone cvet, učine neko dobro delo prema neznancima ili prijateljima pošalju čestitku mailom. Ne zaboravite, lepa reč i gvozde na vrata otvara. U osmom kolu Prve lige Zapad, rukometaši Prve petoletke savladali su na svom parketu ekipu Metalca iz Kraljeva rezultatom 34:30 i zadržali mesto u vrhu tabele. Teže nego što se očekivalo, rukometaši Prve petoletke osvojili su dva veoma važna boda protiv mlade poletne ekipe Metalac iz Kraljeva, iako ni izbliza kvalitetno nisu igrali kao u utakmici protiv Radničkog iz Kragujevca. Loše otvaranje utakmice i slabu koncentraciju odbrane tokom celog prvog poluvremena koristili su Kraljevčani, kako bi se što bolje predstavili u Trsteničkoj hali sportova. Preko Vukadinovića i Veljovića, ali i dobrih golmana Starčevića i Milovanovića, veoma lako i efektno su pogađali gol golmana Vladimira Miletića. Iako je bila rezultatska klackalica, Kraljevčani su sve vreme vodili, u 23. minutu čak 14:10, da bi u samo finišu polovremena, zahvaljujući raspoloženom Miroslavu Miljkoviću i Vladanu Mlađiću, ta prednost bila istopljena na prihvatljivih 15:14 za Metalac, koliko je bilo nakon prvih 30 minuta.
Sve do 42. minuta Kraljevčani su održavali minimalnu prednost, zahvaljujući igri gol za gol. Međutim, svoje pravo lice u momentima kada su uvidjeli da je vrag odneo šalu, tada pokazuju Trsteničani. Miroslav Miljković, Miloš Dimitrijević, Branislav Grbović uz odličan odbrane golmana Miletića, za tri čas su rezultat vratili u korist kvalitetnije i daleko bolje ekipe Prve Petoletke. Više nije postojao ni promjen šanse da Kraljevčani naprave bilo kakvo iznenađenje u ovoj utakmici. Na kraju konačnih 34:30 za Prvu Petoletku. Očekivana i važna pobjeda po oceni predsjednika kluba Miodraga Dinića. Ja sam i pretpostavio da će naša ekipa da doživi neko opuštanje posle one tvrde utakmice sa Radničkim iz Kragujevca. I prvo poluvreme stvarno su igrali dosta opušteno. Teško im je bilo da bilo šta pođe kako treba, ali uspeli su da sačuvaju skoro nerešen rezultat i onda u drugom poluvremenu su pokazali da su bolji i dobili ovu utakmicu sa 4 razlike. U redovima Prve Petoletke Miroslav Miljković je postigao 10, Miloš Dimitrijević 7, Branislav Grbović i Vladan Mlađić po 5 golova, dok je Vladimir Miletić uknjižio 14 odbrana. Kod ekipe Metalca Branko Veljović je postigao 7, Nikola Vukadinović 6 golova, a golmani Starčević i Milovanović su zaustavili po 6 udaraca ka svom golu. Iz poslednje tri utakmice predsjednik Dinić očekuje dovoljan broj bodova za mirnu dugu zimsku pauzu. Ja mislim da realno mi možemo iz ta tri kola da izvučemo najmanje 2 boda, što nas zadržava negdje u vrhu tabele u prve 4 ekipe. Imamo jedno teško gostovanje u Lapovu, sa Lapovom, i imamo jednu tešku utakmicu, tu komšijski derbi sa Župom. Mislim da će da bude jako interesantna utakmica i imamo jedno gostovanje u Arilju gdje očekujem da, s obzirom na rezultate dosadašnje, zabeležimo pobjedu. Nakon ovog kola Prva Petoletka se sa 11 bodova nalazi u samom vrhu prvenstvene tabele sa dobrim izgledima da tu i ostane do samog kraja. Naredna utakmica protiv Arilja svakako će poslužiti da ekipa još više povrati samopouzdanje i pokaže da je uz Radnički Župu sigurno najbolja ekipa u ovom rangu takmičenja. Odbojkašice Trstenika poražene su kao domaćini rezultatom 3:2 od ekipe Crnokosa iz Kosirića u petom kolu druge lige Zapad, a u osnovnoj školi Ljubivoje Bavić u Medveđi održan prvi memorijalni košarkaški turnir pod nazivom Radiša Raša Stojiljković u znak sećanja na čoveka koji je ostavio dubok trag u istoriji košarkaškog sporta u ovom selu. Prošlo je tačno 4 godine otkako je tragično svoj život izgubio Radiša Raša Stojiljković iz Medveđe, čovjek za čije ime su vezani veliki uspjesi košarkaškog kluba iz ovog sela. Rašini prijatelji, najprije iz Medveđe i dugogodišnji saradnici, odlučili su da od ove godine jedan sportski događaj bude upisan u kalendar manifestacije u ovom kraju, u znak sećanja na njihovog dugogodišnjeg prijatelja. Na prvom turniru u sali osnovne škole Ljubivoj Bajić u Medveđi učešće su uzeli veterani iz Trstenika, Vrnjačke Banje i Medveđe, nekadašnji asovi košarke koji su vojevali puno teških košarkaških bitaka sa Radišom Rašom Stojiljkovićem. Sama ideja oko organizacije turnira potekla od Zorana Janoševića, nekadašnje košarkaša iz Medveđe i trenera Prve Petoletke, koji je u kratkom vremenskom roku s pomoć prijatelja uspeo da zamisli sprovede u delo. Kažu ljudi da generalno nikad nije kasno. I zaista nikad nije kasno, možda je trebalo da prođe i malo vremena do ovog, nazovi, happeninga, ovog lepog turnira u čast našeg Raše. Raše je tragično nastradao 2012. godine, praktično pre 4 godine. Uz saglasnost svih naših prijatelja, košarkaša, Medveđe, Trstenika i Goča, s kojim smo imali izuzetno lep i korektan odnos, osjetio sam da su svi vrlo rado prihvatili poziv, krajnje iskreno da se okupimo, da odamo čast, počast Raši i da izašli smo na groblje, popalili sveće, malo se podsjetili njegovih fantastičnih i dobrih i loših ideja. Jednostavno, Raša je bio jedan jedini i neponovljiv, svima drag. Mnogo puta smo obožavali neke njegove ideje, mnogo puta smo ga kritikovali, mnogo puta nas nervirao, ali sve u svemu, Raša je zaista bio jedan jedini i neponovljiv.
Nakon minuta ćutanja ovaj turnir svečano je otvorio Blagoje Stojiljković, sin pokojnog Raše. Iako je naravno rezultat bio u drugom planu, stari košarkaški asovi podsjetili su na svoje veliko znanje i košarkaško umeće koje su godinama unazad pronosili širom Srbije, pa čak i stare Jugoslavije. Utakmice su pokazale da iako u poznim sportskim godinama majstori magične igre pod obručima nisu zaboravili da lepo asistiraju, pogode iz teških situacija, odigraju dobru odbranu, pokazavši lepim svaki element košarkaške igre. Trsteničani su u obe utakmice pokazali najviše, odigrali jako dobro u svim fazama igre i zasluženo savladali ekipu iz Vrnjačke Banje rezultatom 29-26, a zatim i domaćina Medveđu sa 41-26. Ipak, od svega je najvažnije da je prvi memorijalni košarkaški turnir Radiša Raša Stojiljković prošao u najboljem redu i da su svi učesnici potpuno spremni da nastave dalje da svojim prisustvom i učešćem ovaj turnir održe i u narednim godinama, kako bi pre svega svojim ljudskim, a također i sportskim kvalitetima pokazali da lik i delo Radiša Raše Stojiljkovića nikada neće biti zaboravljen. Da pogledamo kakve vremenske prilike možemo da očekujemo sutra i narednih dana. Početkom i sredinom sljedeće sedmice bit će pretežno suvo i veoma hladno. Tokom jutra sa maglom, ponegde i sa mrazom. Biće uslova da se magla ponegde u nižim predjelima zadrži tokom celog dana. U utorak na jugu na oblačenje sa slabom kišom, susnežicom i snegom. Minimalna temperatura narednih dana kreteće se uglavnom od minus 4 do 1 stepena, a maksimalna dnevna od 2 do 8 stepeni. Od četvrtka osjetno toplije, maksimalna temperatura u petak ponegde i preko 15 stepeni. U vremenu od 8:30 do 14:30 sati bez električne energije bit će potrošači Lobodera, a potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom Elektrodistribucije Kruševac ili na broj telefona 711-363. Odsek za urbanizam, građevinarstvo, komunalno-stambene i ekološke poslove opštinske uprave opštine Trstenik odobrava privremenu zabranu saobraćaja na delu opštinskog puta od skretanja za Gornju Omašnicu do groblja u Tobolcu od 14.11. do 16.11. u vremenskom periodu od 7 do 17 sati radi izvođenja radova na sanaciji, rehabilitaciji opštinskih puteva na teritoriji opštine Trstenik. Za vreme privremene zabrane saobraćaj će se usmeriti na obilazne saobraćajnice prema privremeno postavljenoj signalizaciji. Toliko u vestima, ja vam se zahvaljujem na pažnji. Ostanite uz naš program.